paprika, nešto što je upakovane, mogu da svi sokovi cure vani i da jelo bude suvo. Kako ja ne smem da gledam na sat? Stigli smo kući, sve smo nabavili, hvala Bogu, uz 300 trkozijada, zato je kažem ja. A znaš šta, a tek treba da se sprema, a nismo da koristili još ni 100. 100. 100? 100. Ajmo, brzo. Tebe nam je pirut skalbija. Pa sve to u duhu tradicionalnog jela kojeg spremamo. A ovo što nam je malo izgužvano, a? Sad ću da je da opedlo se to. Ćemo da im dočaramo onako, da se osjećaju kao da su stvarno u nekom metno piročkom restoranu. Ajde da ga stavimo tamo pozadije, to ćemo, tu će sudije da stoje. Pa nema kuće bez ćilima, nema kafane bez ćilima, prosto je svuda on utkan. Stavit ćemo projektore i projektore ćemo i fotografije, bit će tu ćilima, puno ćilima. Dobro. Kuhanje sme da odpočne tek kada sad pokaže 3 sata do dolaska gostiju. 3 sata imamo za kuhanje, brine me tada. Molim te, molim, samo polako, bez nervoze. Eto. Ja moram prvo da lutim koru za slatkiš. To ćeš prvo da radim? Pa da, moram da bude hladno. Za 10 spremamo i na tamo na lavu. Pa ćeš da pravim tako što prvo slomim jaja, umutim prvo bilanca i onda dodam žumanca, dodajem šećer i onda dodajem brašno. Ja uopšte ne znam da ćemo da stignemo se. E pa kako mora da stignemo? Desert, na tamna lam, očekujem puno zato što ne znam šta je. Na tamna lam je nastalo u kuširuku. Prvi put sam ga probala kod komšinice, kad sam počela to da spremam kući. Nazvala sam je telefonom da pitam gde veše stavljaš cimet. I ona kaže, ostavljaš ga svoj, ostavljaš ga na tamno vam. Nama je to toliko bilo smešno na tamno vam. Znam to se zove na tamno vam. Cijelo meni do sad je bio tradicional. Ja mislim se ovim jelom pokazat će tu njihovu kreativnost i mladost. Idi bre! Ovo će da bude katastrofa. Za glavno jelo kreće na svetskom luk. Post chopper i moderna tehnologija, ništa dok čovjek ne uhvati rukom to da seče. Patiš sam, ja se odlučujem na ideju da koristim onaj papir za pečenje i stavljam burjer. U pogrešnu. Pali tvoju bureru! Što? Ovo neće da stane u moju bureru. Da vas se krestim. Evo ti ovde pa se pomovi. I stavljam patiš to. U hladnu rernu. 10. Večerašnji domaćini su opasni rivali prilično, zato što imat ćemo domaću kuhinju na svoj javnici, pa imam treće oko mi poradilo. Voda nije to dobro. Ma sve je dobro. Ja krećem u moju akciju pravljanja mojih testa i brine me kako će da ispadnu te sarmice punjene paprike. A sve sve za sebe ne brineš? Pa ne brinu se. Kako ja ga pravim od pola kilograma, neću da pravim veli. Kao kod tebe što smo pravili. Čekaj, čekaj, molim te, veće za goste. Ubeđena sam i sigurna u sebe da ja nemam dostojnog rivala ovde. Što se tiče... O, vare, to... Jedini dostojni rivali u ovoj grupi su za mene sudi. Očekujem da mi pita uspe. U nju sam sigurna. Ne treba mi vode, malo ćeš malo da mi... Samo malo. Hoću, ajde, je zamena. Mlaka! Ja ovo nisam stavila mlaka. Pa treba ti mlaka, to ti je mnogo bitno. Nema vez. Čekam do 10 minuta da to malo odmori testo. E, ajde malo nešto zbiljnije. Kada se istinsta luk, onda se dodaje mladeno meso. Vidi ga. Evo, moj tatište nema rumenu koricu uopšte, ali mi izgleda lepo. Sreće pa je malemen ovaj pitaš. To je najbitniji deo, kreće začini. Mislim, ne sme da bude preslano, ne sme da bude neslano. Pa po meni najveći problem kod sami, volim da ih jedem, ali ne u restoranu. Naprimer, za mene je to neka hrana što se sprema, što se jede kući. I za restoran mogu da budu dosadne. Dobro sam začinila, mislim. Dodaj malo pirinča, pošto je bilo gotov.
I sad se spremam da krenem čuveno motanje sarmica u jednako kratke trogu i onda se dešava drama. Lala, kako ovo se ne sučeva? E, pa šta da ti radim sad? Ne, sa meni spadaju sarmice. Meni testo neće da se razmišlja. Ništa mi to ne valja. To mi liči na pitomiju muziku. Ja ga vučem, to se kida, ja prebacim preko plagije, mučem. To se cepa, to ne liči na ništa. Čuj, znaš, ja sad kad se zanesem sa ovim motanjem, pošto mi se to baš sviđa zabavno. Znam, uglavnom je. Nema da imam oko, ideš tim tempom. Pa ja te pitam još koliko je oporiti mi nemaš kažeš ti. Kako radiš brže, kad ti kažem da nemaš vreme ili kad ti kažem da imaš vreme? Ne, kaži mi realno. Realno nemaš vreme. Zakonno nam je svima, prosto imamo jako malo vremena i to zaista i ja se stresam. To koliko god izgledalo, vjerovatno gledalcima da nije i da je to sve tako. Ima vremena i 3 sata i meni, na primjer, zvučalo kao previše, a onda se ispostavilo da je ozbiljno premalo, pogotovo za 10 ljudi, to je zapravo glavni problem. Please, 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 razvlači se, lepo, molim te. Ocipa se. Molim te što li si mi pomenula vreme i nemamo vreme, od tada mi ništa ne ide dobro. Gledaj kako se mislim stvari. Ne, ali ja ću da upropastim pitu. Testo mi nije uspelo zato što sam bila brzopleta i nisam stavila toplu vodu. Ja moram da ih motam kako znam i umem. Ej, čekaj malo da vidim šta radiš. Nikako mi ne valji. Sad ćeš da vidiš. Znači, užas. Znači, ja sam to razumla, ne znam, to nije za gledanje, ja ne znam kako, to je haos. Liličina puža, daj moći, nemoj da se sveći. Znači, cijela pocepana unutra, kako, cijela je... A mo, dakle će on znak kad gricne da... Ama, da je bela je ženo. Pa razvuci je lepo. Pa neće cepa se, to ti pričam. Treba da smotam 30 sanica. Jao. Lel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 
ovaj drugog mesta.